Televizija Forum 11. rođendan obeležava izložbom Petina fotografija godine 2019. i seminarom za novinare i novinarke. Nešto manje od 200.000 dinara, odnosno 41% ukupnih sredstava, prikupila je do sada Televizija Forum u kampanji koja za cilj ima prikupljanje sredstava za nabavku opreme za studio. Projektno-tehničku dokumentaciju za sanaciju i rekultivaciju nesanitarne deponije Stanjevine u Prijepolju izradit će Arhitektonsko-građevinski institut iz Novog Sada. U Srbiji sa depresijom živi oko 400.000 osoba. Podaci su batuta na Svetski dan mentalnog zdravlja, koji je ove godine posvećen prevenciji samoubistava. U organizaciji košarkaškog kluba Mileševac za vikend u Prijepolju turnir mlađih pionira. Među učesnicima Crvena zvezda i Partizan. U petak pretežno vedro i suvo vreme, temperatura do 20 stepeni. Pratite vesti Televizije Forum. Ja sam Aldina Lujnović. Televizija Forum, koju je pre 11 godina osnovalo Udruženje Forum žena Prijepolja, 15. oktobra obeležava svoju godišnicu. Kao i svih prethodnih godina, rođendan proslavljamo radno, otvaranjem izložbe Betina fotografija godine 2019. A za predstavnike i predstavnice medija organizujemo dvodnevni seminar na temu izveštavanje o nacionalnim zajednicama i suzbijanje govora mržnje u medijima i na društvenim mrežama. Petu godinu za redom Forum žena Prijepolja i Televizija Forum obeležit će godišnicu izložbom Betina fotografija godine, koju ove godine čini 40 novinskih fotografija snimljenih u regionu jugoistočne Evrope. Otvaranje izložbe planirano je za petak, 11. oktobar u 18 časova u Galeriji Doma kulture u Prijepolju. Otvaranju izložbe prisustvovaće i novinari i novinarke iz 10 gradova Srbije i prijatelji naše kuće. Za predstavnike i predstavnice medija iz cele Srbije, Forum žena Prijepolja i Televizija Forum organizuju dvodnevni seminar na temu izveštavanje o nacionalnim zajednicama i suzbijanje govora mržnje u medijima i na društvenim mrežama, čiji je cilj unapređenje znanja novinara i novinarke lokalnih medija u izveštavanju o nacionalnim manjinama. Televizija Forum prikupila je 41% ukupnih sredstava, odnosno nešto manje od 200.000 dinara u kampanji koja za cilj ima prikupljanje sredstava za nabavku opreme za studio. Među onima koji su podržali našu kampanju su naši sugrađani i sugrađanke, kao i Prijepoljci i Prijepoljke koji žive širom zemlje i sveta, privrednici, medijski i kulturni radnici, aktivisti i aktivistkinje civilnog sektora. U godini u kojoj obeležava 11 godina postojanja, Televizija Forum je pokrenula crowdfunding kampanju kako bi obezbedila tehnički kvalitetnije video sadržaje. Neophodno je da sakupimo nešto više od 470.000 dinara, od čega smo do sada obezbedili 41% ukupnih sredstava. Svi koji prepoznaju naš rad kao slobodnog i nezavisnog medija, kome je stalo da unapredi svoje svakodnevno izveštavanje, već su nas podržali ili to planiraju da urade. Svoju bezrezervnu podršku dale su nam članice Užičkog udruženja Ženski centar. Treba da podržimo Forum da kupi tu opremu, da je solidarnost jako važna i da treba da je negujemo i da je Ženski centar podržao istina simboličnim sredstvima, ali koliko smo mogli. Ali smatram da kada bi svi simbolična sredstva platili, da bi to bila onda značajna suma. A smatram da je Televizija Forum zaista jedna značajna televizija iz tog razloga što su novinari i novinarke ove televizije senzibilisani za razne teme koje su važne sada u ovom nekoj našoj društvenoj transformaciji u tom smislu da su senzibilisani i vezano za teme nasilja, da se jednostavno prepoznaje to izveštavanje. Televizija Forum funkcioniše u okviru udruženja Forum žena Prijepolja i nema stalan i siguran izvor prihoda, a finansijsku održivost obezbeđuje projektnim aktivnostima od raznih donatora. Način na koji vi pribavljate sredstva putem projekata također za svaku pohvalu, znači to je jedan ogroman napor vaših novinara i novinarke koji se vidi jer vi
u svakom slučaju morate da prolazite i više edukacije, da se povezujete i sa raznim donatorima, da dolazite sa novim tim, da kažem, i komunikacijama u dodir, da ispunjavate različite vrste zahteva i prosto to se vidi u izveštajima TV foruma. Kampanja traje do 30. oktobra, a donacije možete uplatiti online na sajtu donacije.rs ili na žiro račun foruma Žena Prijepolja. Nova oprema će nam omogućiti da radimo efikasnije, da izveštavamo bolje i proizvodimo više priča sa terena i u našem studiju. Podrška svih vas nam je dragocena i potvrda da smo na pravom putu. Projektno-tehničku dokumentaciju za sanaciju i rekultivaciju nesanitarne deponije Stanjevine u Prijepolju izradit će Arhitektonsko-građevinski institut iz Novog Sada. Opština Prijepolje donela je odluku o dodjeli ugovora u postupku javne nabavke jedinom ponuđaču. Ugovorena vrednost radova iznosi nešto manje od 3 miliona dinara. Sredstva u iznosu od 3 miliona dinara za izradu projektno-tehničke dokumentacije za sanaciju i rekultivaciju nesanitarne deponije Stanjevine obezbeđena su kod Ministarstva zaštite životne sredine nakon odluke Vlade Republike Srbije da se komunalni otpad iz opštine Prijepolje vozi na regionalnu sanitarnu deponiju Duboko u Užicu. Rok za izvršenje usluga je 90 dana od dana zaključenja ugovora. Procena naručioca posla, odnosno opštine Prijepolje, je da na Stanjevinama prostora za skladištenje najduže ima do kraja 2019. godine. Kako je bilo navedeno u konkursnoj dokumentaciji, u tom periodu bi trebalo da bude potpisan i donet međuopštinski sporazum za regulisanje dalje saradnje sa regionalnom deponijom Duboko, izgrađena transfer stanica koja bi trebalo da se koristi za pretovar otpada i obezbeđena adekvatna vozila za transport otpada od Prijepolja do transfer stanice i dalje od nje do deponije Duboko. Kako nam je prilikom objavljivanja javne nabavke pre mjesec dana rekao izvršni direktor tehničkog sektora Regionalnog centra za upravljanje otpadom Duboko, Nedeljko Milosavljević, sve ovo je skoro nemoguće uraditi u naredna 2,5 mjeseca. Ovo je drugi put da se radi projekat sanacije i rekultivacije nesanitarne deponije Stanjevine. Projekat zatvaranja i sanacije deponije, koji je uradilo preduzeće Velika Morava iz Beograda 2008. godine, nije realizovan. Dan mentalnog zdravlja Srbije dočekuje sa oko 400.000 ljudi koji žive sa depresijom i oko 1.000 samoubistava godišnje. Podaci su Instituta za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut. Ovogodišnja kampanja povodom obeležavanja Svetskog dana mentalnog zdravlja posvećena je upravo prevenciji samoubistva kao rastućeg javnozdravstvenog problema. Samoubistva su drugi vodeći uzrok smrti među mladima od 15 do 29 godina na globalnom nivou, navodi Institut za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut, povodom Svetskog dana mentalnog zdravlja koji se svake godine obeležava 10. oktobra. Podaci govore da je tokom 2017. godine u Srbiji registrovano nešto više od 1.000 samoubistava, a da je najveći broj njih realizovan trovanjem lekovima ili pesticidima, vešanjem i upotrebom vatrenog oružja. Mnoga samoubistva se dešavaju impulsivno u kriznim trenucima kada osoba nije u stanju da se suoči sa stresom, finansijskim problemima, prekidom emotivne veze, nasiljem ili sa hroničnim bolom i bolešću. Stopa samoubistava je naročito visoka među osobama koje pripadaju ranjivim grupama, koje su izložene diskriminaciji, a najjači faktor rizika za samoubistvo je prethodni pokušaj samoubistva. U našoj zemlji dostupno je besplatno savjetovanje osoba u krizi u vidu telefonskog savjetovališta u Nacionalnom SOS centru za prevenciju samoubistva na telefon 011 7777 000 koji je dostupan 24 sata. Jednokratnu novčanu pomoć u iznosu od 8.000 dinara opština Prijepolje dodelila je 341 đaku prvog razreda osnovnih škola koji imaju prebivalište na teritoriji opštine Prijepolje. Ovo je prvi put da lokalna samouprava na ovaj način pomaže roditeljima đaka prvaka. Odluku o dodjeli novčane pomoći učenicima prvog razreda za kupovinu udžbenika za školsku 2019-2020. Godinu opštinsko veće je donijelo na osnovu sprovedenog postupka i dokumentacije koju su opštinskoj upravi dostavile osnovne škole. Na osnovu tog rešenja pravo na jednokratnu novčanu pomoć u iznosu od 8.000 dinara ostvario je 341 učenik i učenica prvog razreda.
U osnovnoj školi Vladimir Perić Valter novčanu pomoć dobit će 129 đaka. U osnovnoj školi Milostav Stiković u Kolovratu 63, zatim 48 učenika i učenica u osnovnoj školi Svetozar Marković u Brodarevu, 33 đaka prvaka iz osnovne škole Sveti Sava iz Bostana. U osnovnoj školi Dušan Tomašević Ćirku u Velikoj Župi 8.000 dinara dobit će 29 đaka, koji su ove godine prvi put seli u školske klupe. U školi Boško Buha u Ivanju 23 učenika i učenice, dok je najmanji broj onih koji su ostvarili pravo na jednokratnu novčanu pomoć u osnovnoj školi Mihajlo Baković u Seljašnici, njih 16. Ljubitelji sevdaha će u petak u 20 časova u salonu Prijepoljskog doma kulture imati priliku da uživaju u multimedijalnom programu pod nazivom Put prohodan, svira osmo. Autor programa koji je posvećen muzičkoj baštini Osmana Osma Hadžifejzovića je Branko Ćosović, a o osmovom muzičkom umeću govore, ali i sviraju članovi njegove porodice i drugi učesnici sa kojima je svirao, sarađivao i družio se. Učešće u programu su najavili Ulvija Mušović, Semko Mirsad i Senad Hadžifejzović, Kaća Sarajlić, Milojko Sekulić, Omer Talović, Husko Kaljić, Vlastimir Zejak, Suad Kapidžija, Zlatan Radončić, orkestar i kulturni ansambl Doma kulture. Na turniru mlađih pionira, koji će za vikend biti održan u Prijepolju, ljubitelji košarke imaće priliku da uživaju u igri najmlađih košarkaša Partizana, Crvene zvezde, Šapca, Zlatara iz Nove Varoši, Bijelog polja i domaćina turnira, ekipe Mileševca. Ideja o organizovanju turnira potekla je od nekoliko roditelja dečaka koji treniraju košarku u košarkaškom klubu Mileševac, koji je ujedno i organizator turnira. Zahvaljujući uglavnom Rašu Jovanoviću i brojnim sponzorima, došli smo do samog krema srpske košarke, da ih dovedemo u Prijepolju, tu sportsku dvoranu, gde će publika imati čast da vidi jednu ekipu Partizana i Zvezde, što dugo na ovim prostorima nije se desilo. Na turniru će učestvovati 6 ekipa. Pored Crvene zvezde i Partizana, u goste nam dolazi ekipa Šapca, komšija iz Nove Varoši Zlatara, kao ekipa iz Bijelog polja. Sistem takmičenja smo smestili u subotu da bude grupni, da budu dve grupe po tri ekipe, s tim što smo ostavili za nedelju polufinala i za treće mesto. Znači, to bi otprilike bilo 6 utakmica u subotu i 4 u nedelju. Turnir počinje u subotu u 13 sati. Prva utakmica je između Mileševca i komšija iz Nove Varoši. Posle toga ja mislim da je Partizan pa Zvezda, tako da satnica ide jedna iza druge, igra se 4x8, pošto je sistem takav takmičenja i propozicije su takve. Golubović poziva sve prijepoljske ljubitelje košarke da dođu u subotu i nedelju u salu Prijepoljske gimnazije. Prijepoljska publika pre svega treba u subotu i nedelju da vidi budućnost ne samo prijepoljske košarke, već i same srpske košarke. Tu su deca koja će verovatno iz Partizana i Zvezde za par godina biti u reprezentaciji, nosit će dres reprezentacije, tako da mislim da bi treba da prošetaju do hale, nadamo se i lepom vremenu, tako da vide samu budućnost srpske košarke. Pored takmičarskog karaktera, ovaj turnir je važan i za televiziju Forum. Mi smo došli na ideju da neka dodatna sredstva koje ćemo mi skupiti u klubu, od ljudi u klubu i na neki drugi način usmerit ćemo i uplaćemo na žiro račun televizije Forum, kojoj je neophodno u nabavci svoje opreme za budućnost i rad televizije. Tako da još jednom ovom prilikom bih pozvao sve klubove u Prijepolju koji su u mogućnosti na bilo koji način, da li je to novčano, da li je to logistička podrška, da se uključimo u akciji kako bi omogućili rad lokalne jedine prave televizije u našem gradu. Za najbolje pojedince i ekipe na turniru obezbeđeni su pehari, medalje i zahvalnice. Korisnici gradskog vodovoda u naseljima Kaldrma i Grablje od kuće Zulića do kraja naselja ostaće bez vode u petak u periodu od 10 do 12 časova zbog radova na vodovodnoj mreži. Iz javnog komunalnog preduzeća Lim apeluju da 2 sata nakon dobijanja vodu ne treba koristiti za piće.
od 5. do 20. oktobra u S-Commerce marketima. Volim dobro u ljudima, zvrk sa mesom i krompirom ručno rađeno 800 grama 299, pizza gotova 300 grama 139, kiseli krastavac 680 grama 149. U petak nas očekuje pretežno sunčano i suvo vreme uz maksimalnu dnevnu temperaturu od oko 20 stepeni Celzijusove skale. Za vikend nekoliko stepeni toplije, a prema dugoročnoj prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda, suvo vreme uz dosta sunčanih intervala u najtoplijem delu dana i maksimalne temperature oko 20 stepeni zadržat će se u narednih desetak dana. Pogledajmo još jednom kratak pregled vesti. Televizija Forum 11. rođendan obeležava izložbom Petina fotografija godine 2019. i seminarom za novinare i novinarke. Nešto manje od 200.000 dinara, odnosno 41% ukupnih sredstava, prikupila je do sada Televizija Forum u kampanji koja za cilj ima prikupljanje sredstava za nabavku opreme za studio. Projektno-tehničku dokumentaciju za sanaciju i rekultivaciju nesanitarne deponije Stanjevine u Prijepolju izradit će Arhitektonsko-građevinski institut iz Novog Sada. U Srbiji sa depresijom živi oko 400.000 osoba. Podaci su batuta na Svetski dan mentalnog zdravlja, koji je ove godine posvećen prevenciji samoubistava. U organizaciji košarkaškog kluba Mileševac za vikend u Prijepolju turnir mlađih pionira. Među učesnicima Crvena zvezda i Partizan. U petak pretežno vedro i suvo vreme, temperatura do 20 stepeni. Poštovani gledaoci i gledateljke, pratili ste vesti Televizije Forum. Hvala na pažnji. Prijatno.